U Bošnjačkom nacionalnom vijeću promovisan je zbornik radova nastalih na Međunarodnom naučnom skupu 100 godina Sjeničke konferencije, koji je održan prošle godine. Predstavljeni su autori i učesnici skupa, njihovi radovi, ali je bilo reči o okolnostima koje su dovele do održavanja Sjeničke konferencije 1917. godine. Naučni skup koji je održan prošle godine u Sjenici imao je za cilj rasvjetljavanje društvenog, historijskog i političkog značaja Sjeničke konferencije održane 1917. godine, kada je i donijeta rezolucija, dokument kojim je od tadašnjih vlasti zahtijevano rješenje pitanja statusa Bošnjaka i statusa Sandžaka. Ovom temom bavili su se brojni istraživači i naučnici iz zemlje i regiona, a njihova djela objedinjena su ovim posebnim zbornikom. U zborniku ima veoma značajnih imena iz svijeta nauke. Tu je uvodno obraćanje prije svega predsjednika vijeća doktora Sulejmana Ugljanina i našeg uvaženog akademika profesora doktora Ferida Muhića. Od ostalih radova valja izdvojiti radove profesora doktora Izeta Šabotića, profesora doktora Azema Kožara, doktora Ređepa Škrijelja, doktora Nadira Dacića, doktora Hivza Gološa, Mirsada Nukovića i niz drugih radova koji su oplemenili ovaj zbornik. Promoteri zbornika bili su potpredsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Muhedin Fijuljanin, profesor dr. Izet Šabotić, dr. Rizvan Halilović i magistar Ismet Aziz. Na skupu je istaknuto da se značaj Sjeničke konferencije ogleda u tome što je u njoj jasno i nedvosmisleno izraženo raspoloženje bošnjačkog naroda o pitanju uređenja Sandžaka, ali i u pogledu rješavanja pitanja Bošnjaka u tom periodu.